Da se zna, da se ne zaboravi. Poruka je prve komemoracije obilježavanja genocida u Srebrenici održane utorak u Skoplju u organizaciji Foruma Bošnjaka. Prisustvovao veliki broj zvaničnika i delegacija uz prigodan program i obraćanje predstavnika društveno-političkog života. Koordinator Foruma Bošnjaka Enes Šemsović izjavio da, s obzirom na to da je Srebrenica pitanje morala prvog reda i odnosi se na cijelo čovječanstvo, prisutni pripadnici svih etničkih i religioznih zajednica na jednom mjestu su kako bi osudili ono što se desilo u Srebrenici i kako se nikome ne bi ponovilo. Narodni poslanik Zečir Ramčilović, jedan od inicijatora događaja, istakao da je važno obilježiti ovaj dan kako bi podsjetili sami sebe, ali i druge, da se sjećamo, izvučemo pouku, ali i uputimo poruku svima, poruku osude i poruku spremnosti da gradimo bolji svijet sa svima koji priznaju genocid, jer ko ne priznaje genocid u Srebrenici, taj ne želi dobro Bošnjacima. U okviru obilježavanja grupa građana otputovala je za memorialni centar Potočari. Nakon prošlogodišnje parlamentarne delegacije u Potočarima, ove godine predsjednik parlamenta Talat Džaferi i narodni poslanici Ferid Muhić i Zečir Ramčilović održali su komemorativnu sjednicu s predstavnicima bošnjačke zajednice u makedonskom parlamentu. Završni dio obilježavanja bio je marš mira ulicama Skoplja sa završnim obraćanjima na Trgu Makedonija u centru grada.